Postepenim smanjivanjem pondera 2, prema kojem su faktori na osnovu kojih je vršena raspodjela prihoda u federaciji uvećavani dva puta, pa se tako često znalo čuti kako stanovnik Sarajevskog vrijedi duplo u odnosu na stanovnika Tuzlanskog kantona, shodno donesenim izmjenama zakona, ispravlja se financijska nepravda. Trpimo dugogodišnju nepravdu zbog dva zakonska rješenja. Mislim, nepravdu u ovom financijskom dijelu, kad je u pitanju raspodjela tih sredstava javnih, indirektnih prihoda. Znači, to je ovaj zakon o raspodjeli javnih prihoda i drugi je zakon o vanjskom dugu i zaduženju. U prvom zakonu o raspodjeli javnih prihoda, u zakonskom rješenju koje je 2006. donešeno, je rečeno da će se desiti napraviti neka analiza koja će vidjeti eventualno efekte i mogućnost izmjene tog zakona. Od 2010. Skupština Tuzlanskog kantona jednoglasnom odlukom je tražila da se uđe u tu proceduru. Svi mi razumijemo poziciju Sarajeva kao glavnog grada, nema niko problem s tim da na određen način Sarajevo bude pozicionirano posebno kad su javni prihodi u pitanju, međutim na ovaj način to ne može, to stvara nezadovoljstvo ogromnog broja ljudi u čitavoj federaciji, tako da je nužno bilo da se pristupi ovakvim izmjenama. Delegati u Domu naroda vjeruju da će izmjene i dopune zakona o pripadnosti javnih prihoda dobiti potrebnu podršku. Ovaj zakon je dobio podršku u formi nacrta u Domu naroda. Ja sam siguran da će dobiti takvu podršku i kad dođe prijedlog. Na nacrtu su samo delegati iz Sarajevskog kantona bili uzdržani, svi ostali su podržali ovakve izmjene zakona, jer kažem, već dugo traje ova, da tako kažemo, jedna vrsta nepravde u kome je Sarajevski kanton ima taj famozni ponder 2. Uvjeren sam i siguran da će biti dovoljan broj delegata i unutar Doma naroda koji će podržati izmjene tog zakona. Efekat da sva ona izdvajanja iz budžeta koja imamo u Tuzlanskom kantonu prema socijalnim kategorijama, prema borcima, prema budžetskim korisnicima, budu u nivou kako je to recimo u Sarajevskom kantonu. Tuzlanski kanton je godišnje ostvarivao oko 40 miliona maraka manje zbog raspodjele prihoda od indirektnih poreza, kakva su bila na snazi od 2006. godine.